Danas će se u Sarajevu održati konferencija Savjetovanje kao podrška porodici u riziku koju organizuje kantonalna javna ustanova Porodično savjetovalište Sarajevo. A u nastavku ćemo razgovarati upravo o ovoj temi i to sa direktorom ove ustanove, Senad Alić, gost jutra za sve. Gospodine Alić, dobro jutro, dobrodošlica. Dobro jutro vama, vašim gledaocima, i evo, ako mogu da kažem, pošto imamo već tradicionalnu saradnju sa vašom TV kućom, drago mi je da evo mogu da se i obratim i da komuniciramo ovako u nekom kontinuitetu. Hvala. Konferencija počinje za nekih sat vremena. U pola devet, jest. U pola devet, ono, prvi pola sata bit će onako protokolarno uručivanje nekih zahvalnica našim dragim partnerima. A onda od 9 sati počinje konferencija. Malo ćemo reći više o konferenciji. Dakle, namijenjena je savjetovanju, tačnije podršci porodicama u riziku. Jest, vidite, Porodično savjetovalište kao sistemska ustanova u sistemu socijalne zaštite u svom konceptu djelovanja ima psihosocijalnu podršku, pružanje psihosocijalne podrške porodici ili ti savjetodavni terapeutski rad. I mi smo kao ustanova orijentisani na pružanje podrške porodici kada je ona u potencijalnoj krizi ili u krizi već. I evo malo pre serijal što sam spomenuo koji radimo s vama, jeste u cilju da komuniciramo prema građanima i damo im možda par ulaznih informacija ili da ih uputimo na razmišljanje da li je, kako je stanje njihovoj porodici, da li obavljaju određene uloge adekvatno unutar svoje porodice, ili partnerski, ili roditeljski, ili te sve one koji jesu. Pa, između ostalog, evo i ova konferencija treba da bude koncept servisiranja potreba građana po pitanju podrške funkcionisanja porodice. Savjetovanje ili savjetovanje na terapeutski rad po funkciji, znate, mi smo tradicionalno društvo i teško da se odlučimo da izađemo izvan porodice i tražimo podršku i tražimo pomoć. Nemoj da se čuje neka, nemojte da pričamo. Ipak, kad govorimo o Bosni i Hercegovini, uzorak nije ni Sarajevo, ni Banja Luka, kao urbani centri ili centri gdje se nalazi dosta, da kažem, edukovanih ljudi, socijalno inkluzivnih, pa da možemo da kažemo da nam je takvo kompletno društvo. Mi moramo da komuniciramo prema svakom građaninu i da svaki građanin zaslužuje tu podršku. Gospodine Aliću, ko su porodice u riziku? Socijalni rad definiše da je svaka porodica u potencijalnom riziku. Vidite, svaka porodica koja prvo ne vidi određene signale svoje disfunkcionalnosti je u riziku. U riziku je porodica koja ne uočava simptome koji su vidljivi. Znate, evo, u partnerskom odnosu imate otuđenje partnera, trka za životom. Vidite, porodica je uvijek bila izložena različitim vrstama rizika. Danas je to možda prenaglašeni koncept trke za životom, rad, egzistencija, sve je programski prisutno. A onda u određenom momentu partneri skontaju da su izgubili zajedničke teme. Ili da im partnerski odnos prolazi kroz roditeljstvo, odvezi dijete vamo, odvezi tamo, nemam pojma. I u roditeljskom konceptu kad vidite da je to samo servisiranje prividnih potreba. Brz tempo života i tekako utiče na porodicu, porodični život. No koliko je takvih porodica, koliko je konkretno onih koji vam se obraćaju u porodičnom savjetovalištu, imamo li zapravo ikakav registar? Pa mi u svom radu imamo registar naših korisnika i moram reći, evo, u 2018. godini imali smo u savjetovanju na terapeutskom radu tačno 797 korisnika, a u 17. godini 700. To jeste u puta broj seansi, oko 2800 seansi je bilo i u primarnoj prevenciji oko 3500 korisnika. Tako da, ekspanzija... Šta nam govori taj broj otprilike? Pa vidite, govori svašta. Ali nećemo reći prvo da je porodica u riziku. Rećemo prvo da se porodica, da kažem, prevazilazi taboje i traži pomoć. Zatim, porodica je informisana gdje može da dobije određenu vrstu podrške, a onda ćemo reći da porodica jeste u određenim tim rizicima i pokušava da
odreaguje. Međutim, imate i momente kada porodica primijeti da je u riziku, ona dođe da li kod nas ili negdje drugo, ali evo, pošto je u pitanju naša ustanova, misli da će to jedni šta pićem, onako, ni pokretom, da se riješi problem. Porodica je, da kažem, vrlo kompleksan koncept. Ona je suština društva. Ne idem ja na onu frazu da je to osnovna ćelija društva. Ako imate zdrav porodični odnos, ako imate zdrav partnerski odnos, imate i zdrav roditeljski odnos. Ako imate zdrav roditeljski odnos i ulogu, onda imate i zdravo dijete koje sutra prelazi u ulogu i partnera i roditelja itd. itd. Zbog toga ugrađujete tu moralne vrijednosti svakog člana, znači komunicirate jedni s drugima. I zbog toga mi, recimo, potenciramo koncept i uloge porodice, značaja porodice i evo kroz serijale koje smo imali sa vama, teme su uvijek bile, da kažem, iz porodice, o porodici, oko porodice, a recimo teme koje, evo, primjer, internet. Sinoć sam ja bio, sad će mi možda roditelji iz razda ovako naručiti, ali na roditeljskom sastanku moje kćerke, šta se dešava, to je uzrast 6. razreda, Viber grupa, bez kontrole komunikacija među djecom, ponekad ta komunikacija ode u krivom smjeru, konflikt među djecom, tako da je. Roditelji možda nisu svjesni tih vrsta rizika. Internet svijet ili online svijet je danas vrlo prisutan. To također može da utiče na komunikaciju unutar porodice, a to je znači svako idemo na svoju stranu, svako pred onim tabletom ili telefonom i tako dalje. Upravo to je bila jedna od tema o kojoj smo govorili i u izdanjima Jutra za sve sa vašim stručnjacima. No da se vratimo još malo na konferenciju koja počinje, kako smo rekli, evo skoro za nekih sat vremena. Ono što je bitno spomenuti jeste i to da se konferencija održava u okviru obilježavanja 18 godina postojanja vaše ustanove porodičnog savjetovališta Sarajevo. Jeste, evo, ustanova je osnovana 2001. godine sa ulogom, znači, i djelatnošću pružanja psihosocijalne podrške porodici i mi smo odlučili ove godine da je vrijeme da, evo, na ovaj način obilježimo kroz tematsku cjelinu, znači savjetovanje kao podrška porodici riziku i konferencija će se održati u Hotel Holiday u 8:30 s početkom 8:30. Gosti su nam Desanka Nagulić, klinički psiholog iz Beograda i inače edukator sistemske porodične terapije, to je vrsta pravca terapeutskog pravca koji mi njegujemo. Zatim Senita Žilić, predstavnica nadležnog ministarstva, docent doktor Sabina Alispahić, filozofski fakultet u Univerzitetu u Sarajevu, koja će da govori o značaju psihoterapije u konceptu podrške porodici sa akademskog aspekta. Gordan Muzurović ispred Udruženja boljelih od multiple skleroze, to jeste, on će se obratiti u ime koordinacije osoba, Udruženja osoba sa invaliditetom kantona Sarajevo u smislu značaja potrebe podrške i članovima i porodici. I imat ćemo dvoje korisnika, Kristinu Ljevak, koja je korisnik naših usluga i ona će da govori kao neko ko je bio dio tretmana i kako je stvari taj tretman i da li je u stvari taj tretman, a jeste pomogao u prevazilaženju određenih problema. Govorit ćete o dosta različitim, ali svakako vrlo korisnim temama. Želim vam mnogo sreće u daljem radu, mnogo sreće na konferenciji. Mi ćemo svakako pratiti se ono što se bude dešavalo i nadamo se ponovno skoroj saradnji sa porodičnim savjetovalištem Sarajevo. Ja mogu samo da kažem, vaši postupci predstavljaju društveno odgovorni koncept gdje dajete prostora da, evo, promovišemo i govorimo o neiscrpnoj temi, to je porodica. Hvala još jednom. Hvala vam. Poštovani gledalci, o konferenciji koja počinje danas, a tiče se savjetovanja kao podrške porodicama u riziku, razgovarali smo sa Senadom Alićem, direktorom kantonalne javne ustanove porodično savjetovalište Sarajevo.